U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Nećete zaslužiti nagradu sve dok ne udjelite dio od onoga što vam je najdraže. A bilo šta vi udjelili, Allah će sigurno za to znati. Svaka hrana je bila dozvoljena sinovima Israilovim, osim one koju je Israil sam sebi zabranio prije nego što je Tevrat objavljen bio. Reci, donesite Tevrat pa ga čitajte, ako istinu govorite. A oni koji poslije toga iznose laži o Allahu, oni su doista nasilnici. Reci, Allah govori istinu. Zato slijedite vjeru Ibrahimovu, pravog vjernika, koji nije bio od onih koji Allahu druge smatraju ravnim. Prvi hram sagrađen za ljude jest onaj u Meki. Blagoslovljen je on i putokaz svjetovima. U njemu su znamenja očevidna, mjesto na kojem je stajao Ibrahim, i onaj ko uđe u nj treba da bude bezbjedan. Hodočastiti hram dužan je Allah radi, svaki onaj koji je u mogućnosti, a onaj koji neće da vjeruje, pa zaista Allah nije ovisan ni o kome. Reci, o sljedbenici knjige, zašto u Allahove dokaze ne vjerujete kad je Allah svjedok svega što radite? Reci, o sljedbenici knjige, zašto onoga koji vjeruje od Allahove vjere odvraćate, nastojeći da je krivom prikažete, a znate da je istina? Allah motri na ono što radite. O vjernici, ako se budete pokoravali nekim od onih kojima je data knjiga, oni će vas, nakon što ste prihvatili pravu vjeru, ponovo vratiti u nevjernike. A kako možete nevjernici postati kad vam se kazuju Allahovi ajeti i kad je među vama njegov poslanik? A ko je čvrsto uz Allaha, taj je već upućen na pravi put. O vjernici, bojte se Allaha onako kako se treba bojati i umirite samo kao muslimani. Svi se čvrsto Allahova užeta držite i nikako se ne razjedinjujte. I sjetite se Allahove milosti prema vama kada ste bili jedni drugima neprijatelji, pa je on složio srca vaša i vi ste postali milošću njegovom prijatelji. I bili ste na ivici vatrene jame, pa vas je on nje spasio. Tako vam Allah objašnjava svoje dokaze, da biste na pravom putu istrajali. I neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. I ne budite kao oni koji su se razjedinili i u mišljenju podvojili kad su im već jasni dokazi došli. Njih čeka patnja velika. Na dan kada će neka lica pobijeljati, a neka pocrnjeti. Onima u kojih lica budu crna reći će se, zašto ste, pošto ste vjernici bili, nevjernici postali? Pa iskusite patnju zato što niste vjerovali, a oni u kojih lica budu bijela bit će u Allahovoj milosti, u njoj će vječno ostati. To su eto Allahovi dokazi. Mi ih tebi istinito kazujemo, a Allah ne želi da ikome nepravdu učini. Allahovo je sve što je na nebesima i na zemlji, i Allahu se sve vraća. Vi ste narod najbolji od svih koji se ikada pojavio. Tražite da se čine dobra djela, a od nevaljalih odvraćate i u Allaha vjerujete. A kad bi sljedbenici knjige ispravno vjerovali, bilo bi bolje za njih. Ima ih i pravih vjernika, ali većinom su nevjernici. Oni vam ne mogu nauditi, mogu vas samo vrijeđati. Ako vas napadnu, dađe se u bijeg i poslije im pomoći neće biti. Ma gdje se našli, bit će poniženi. Ako se ne stavi pod Allahovu zaštitu i zaštitu muslimana, i zaslužit će Allahovu srdžbu i snaći će ih bijeda, zato što u Allahove dokaze ne vjeruju i što su ni krive ni dužne vjerovjesnike ubijali, i zato što protiv Boga ustaju i što u zlu svaku mjeru prekoračuju. Ali
Nisu svi oni isti. Ima ispravnih sljedbenika knjige koji po svu noć Allahove ajete čitaju i mole se. Oni u Allaha i u onaj svijet vjeruju i traže da se čine dobra djela, a od nevaljalih odvraćaju i jedva čekaju da učine dobročinstvo. Oni su čestiti. Bilo kakvo dobro da urade, bit će za njih nagrađeni. A Allah dobro zna one koji se njega boje. One koji ne vjeruju neće odbraniti od Allaha ni bogatstva njihova, ni djeca njihova. Oni će stanovnici džehennema biti, u njemu će vječno ostati. Ono što u životu na ovom svijetu udjele slično je usjev onih koji su se prema sebi ogriješili, koji vjetar pun leda pogodi i uništi ga. Ne čini njima Allah nepravdu, oni je sami sebi čine. O vjernici, za prisne prijatelje uzimajte samo svoje, ostali vam samo propast žele. Jedva čekaju da muka dopadnete, mržnja izbija iz njihovih usta, a još je gore ono što kriju njihova prsa. Mi vam iznosimo dokaze, ako pameti imate. Vi njih volite, a oni vas ne vole. A vi vjerujete u sve knjige. Kada sretnu govore, vjerujemo. A čim se nađu nasamo, od srdžbe prema vama grizu vrhove prsta svojih, reci, umrite od muke. Allahu su zaista dobro poznate misli svačije. Ako kakvo dobro dočekate, to ih ozlojedi. A zadesi li vas kakva nevolja, obraduju joj se. I ako budete trpjeli i ono što vam se zabranjuje izbjegavali, njihovo lukavstvo vam neće nimalo nauditi. Allah zaista dobro zna ono što oni rade. A kada si ti poranio i čeljad svoj ostavio da vjernicima odrediš mjesta pred borbu, Allah sve čuje i zna. Kada dva krila vaša gotovo nisu uzmakla, Allah ih je sačuvao. Neka se zato vjernici samo u Allaha pouzdaju. Allah vas je pomogao i na Bedru, kada ste bili malobrojni. Zato se bojte Allaha, da biste bili zahvalni. Kad si ti rekao vjernicima, zar vam neće biti dovoljno da vam gospodar vaš 3000 meleka u pomoć pošalje? Hoće. Ako budete izdržljivi i poslušni, i ako vas oni napadnu odmah, gospodar vaš će vam poslati u pomoć 5000 meleka, sve obilježenih. To je Allah učinio da vas obraduje i da time pouzdanje u srca vaša ulije, a pobjeda dolazi samo od Allaha, silnoga i mudrog. Da jednu skupinu nevjernika uništi ili da ih osramoti, te da se vrate razočarani. Od tebe ne zavisi da li će on pokajanje njihovo primiti ili će ih na muke staviti, jer oni su zaista nasilnici. A Allahovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. On oprašta onome kome hoće, a na muke stavlja onoga koga hoće. I Allah prašta i samilostan je. O vjernici, bezdušni zelenaši, ne budite i Allaha se bojte, jer ćete tako postići što želite. I čuvajte se vatre za nevjernike pripremljene i pokoravajte se Allahu i poslaniku, da bi vam bila milost ukazana. I nastojte da zaslužite oprost gospodara svoga i džennet prostran kao nebesa i zemlja, pripremljen za one koji se Allaha boje, za one koji i kad su u obilju i kad su u oskudici udjeljuju, koji srdžbu savlađuju i ljudima praštaju. Allah voli one koji dobra djela čine. I za one koji se, kada grijeh počine ili kad se prema sebi ogriješe, Allaha sjete i oprost za grijehe svoje zamole. A ko će oprostiti grijehe ako ne Allah? I koji svjesno u grijehu ne ustraju. Njih čeka nagrada, oprost od gospodara njihova i džennetske bašće kroz koje će rijeke teći, u kojima će vječno ostati. A divne li nagrade za one koji budu tako postupili. Prije vas su mnogi narodi bili i nestali. Zato putujte po svijetu i posmatrajte kako su završili oni koji su poslanike u lažu gonili. To je objašnjenje svima ljudima i putokaz i pouka onima koji se Allaha boje.
i ne gubite hrabrost i ne žalostite se. Vi ćete pobijediti ako budete pravi vjernici. Ako vi dopadate rana, i drugi rana dopadaju. A u ovim danima mi dajemo pobjedu sad jednima, a sad drugima, da bi Allah ukazao na one koji vjeruju i odabrao neke od vas kao šehide, a Allah ne voli nevjernike. I da bi vjernike očistio, a nevjernike uništio. Zar mislite da ćete ući u džennet, a da Allah ne ukaže na one od vas koji se bore i na one koji su izdržljivi? A vi ste smrt priželjkivali prije nego što ste se s njom suočili, pa ste je, eto, očima svojim vidjeli. Muhammed je samo poslanik, a i prije njega je bilo poslanika. Ako bi on umro ili ubijen bio, zar biste se stopama svojim vratili? Onaj ko se stopama svojim vrati neće Allahu nimalo nauditi, a Allah će zahvalni sigurno nagraditi. Sve što je živo umire Allahovom voljom u času suđenom. Daćemo onome koji želi nagradu na ovom svijetu, a daćemo i onome koji želi nagradu na onom svijetu i sigurno ćemo nagraditi zahvalne. A koliko je bilo vjerovjesnika uz koje su se mnogi iskreni vjernici borili, pa nisu klonuli zbog nevolja koje su ih na Allahovu putu snalazile i nisu posustajali niti se predavali, Allah izdržljive voli. I samo su govorili: Gospodaru naš, oprosti nam krivice naše i neumjerenost našu u postupcima našim i učvrsti korake naše i pomozi nam protiv naroda koji ne vjeruje. I Allah im je dao nagradu na ovom svijetu, a na onom svijetu daće im nagradu veću nego su zaslužili. Allah voli one koji dobra djela čine. O vjernici, ako se budete pokoravali onima koji ne vjeruju, vratit će vas stopama vašim i bit ćete izgubljeni. Samo je Allah zaštitnik vaš i on je najbolji pomagač. Mi ćemo uliti strah u srca onih koji neće da vjeruju zato što drugi Allahu ravnim smatraju, o kojima on nije objavio ništa. Džehennem će njihovo boravište postati, a grozno će prebivalište nevjernika biti. Allah je ispunio obećanje svoje kada ste neprijatelje voljom njegovom nemilice ubijali. Ali kada ste duhom klonuli i o svome položaju se raspravljati počeli, kada niste poslušali, a on vam je već bio ukazao na ono što vam je drago, jedni od vas su željeli ovaj svijet, a drugi onaj svijet. Onda je on, da bi vas iskušao, učinio da uzmaknete ispred njih i on vam je već oprostio, jer je Allah neizmjerno dobar prema vjernicima. Kad ste ono uzmicali, ne obazirujući se ni na koga, dok vas je poslanik zvao iza vaših leđa, Allah vas je kaznio brigom na brigu, da ne tugujete za onim što vam je izmaklo, niti za onim što vas je snašlo. A Allah dobro zna ono što radite. Zatim vam je, poslije nevolje, spokojstvo ulio. San je neke od vas uhvatio, a drugi su se brinuli samo o sebi, misleći o Allahu ono što nije istina, kao što pogani misle i govoreći: gdje je pobjeda koja nam je obećana, reci, o svemu odlučuje samo Allah. Oni u sebi kriju ono što tebi ne pokazuju. Da smo se za bilo šta pitali, govore oni, ne bismo ovdje izginuli, reci, i da ste u kućama svojim bili. Opet bi oni kojima je suđeno da poginu na mjesta pogibije svoje izišli, da bi Allah ispitao ono što je u vašim grudima i da bi istražio ono što je u vašim srcima, a Allah zna svačije misli. One među vama koji su uzmakli na dan kada su se dvije vojske sukobile, uistinu je šeitan naveo da posrnu zbog onoga što su prije počinili. Allah im je već oprostio, jer Allah prašta i blag je. O vjernici, ne budite kao nevjernici koji govore o braći svojoj kada odu na daleke pute ili kad boj biju. Da su s nama ostali, ne bi umrli i ne bi poginuli. To je zato da Allah učini to tugom u njihovim srcima, i život i smrt Allahovo su djelo. On dobro vidi ono što radite.
A ako vi na Allahovu putu poginete ili umrete, oprost i milost Allahova su zaista bolji od onoga što oni gomilaju. Bilo da umrete ili poginete, sigurno ćete se pred Allahom iskupiti. Samo Allahovom milošću ti si blag prema njima, a da si osoran i grub, razbjegli bi se iz tvoje blizine. Zato im praštaj i moli se da im bude oprošteno i dogovaraj se s njima. A kada se odlučiš, onda se pouzdaj u Allaha, jer Allah zaista voli one koji se uzdaju u njega. Ako vas Allah pomogne, niko vas neće moći pobijediti. A ako vas ostavi bez podrške, ko je taj ko vam osim njega može pomoći? I samo u Allaha neka se pouzdaju vjernici. Nezamislivo je da vjerovjesnik šta utaji, a onaj ko nešto utaji, donijeće na sudnji dan to što je utajio i tada će se svakome u potpunosti dati ono što je zaslužio. Nikome se nepravda neće učiniti. Zar se onaj koji je Allahovu naklonu zaslužio može poroditi s onim koji je Allahovu srdžbu navukao i čije će prebivalište biti džehennem? A užasno je to boravište. Oni su u Allaha po stepenima. Allah dobro vidi ono što oni rade. Allah je vjernike milošću svojom obasuo kad im je jednog između njih kao poslanika poslao da im riječi njegove kazuje, da ih očisti i da ih knjizi i mudrosti nauči, jer su prije bili u očitoj zabludi. Zar, kad vas je snašla nevolja koju ste vi njima dvostruko nanijeli, možete reći, otkud sad ovo? Reci, to je od vas samih. Allah zaista sve može. Ono što vas je zadesilo onoga dana kada su se sukobile dvije vojske, bilo je Allahovom voljom, da bi otkrio ko su pravi vjernici i da bi otkrio ko su licemjeri. Oni koji su, kad im je rečeno, dođite, borite se na Allahovu putu ili se branite, odgovorili, da znamo da će pravog boja biti, sigurno bismo vas slijedili. Tog dana bili su bliže nevjerovanju nego vjerovanju, jer su ustima svojim govorili ono što nije bilo u srcima njihovim. Allah dobro zna ono što oni kriju. Onima koji se nisu borili, a o braći svojoj govorili, da su nas poslušali, ne bi izginuli, reci, pa vi smrt izbjegnite, ako istinu govorite. Nikako ne smatraj mrtvima one koji su na Allahovu putu izginuli. Ne. Oni su živi i u obilju su kod gospodara svoga. Radosni zbog onoga što im je Allah od dobrote svoje dao i veseli zbog onih koji im se još nisu pridružili, za koje nikakva straha neće biti i koji ni za čim neće tugovati. Radovat će se Allahovoj nagradi i milosti i tome što Allah neće dopustiti da propadne nagrada onima koji su bili vjernici. One koji su se Allahu i poslaniku i nakon zadobijenih rana odazvali, one između njih koji su dobro činili i bogobojazni bili, čeka velika nagrada. One kojima je, kad su im ljudi rekli, neprijatelji se okupljaju zbog vas, treba da ih se pričuvate, to učvrstilo vjerovanje, pa su rekli, dovoljan je nama Allah i divan je on gospodar. I oni su se povratili obasuti Allahovim blagodatima i obiljem. Nikakvo ih zlo nije zadesilo i postigli su da Allah bude njima zadovoljan. Allah je neizmjerno dobar. To vas je samo šeitan plašio pristalicama svojim i ne bojte ih se, a bojte se mene ako ste vjernici. Neka te ne žaloste oni koji srljaju nevjerstvo. Oni nimalo neće Allahu nauditi. Allah ne želi da im da bilo kakvu nagradu na onom svijetu i njih čeka patnja velika. One koji su umjesto prave vjere nevjerovanje prihvatili, neće Allahu nimalo nauditi, njih čeka patnja velika. Neka nikako ne misle nevjernici da je dobro za njih to što im mi dajemo dug život. Mi im ga dajemo samo zato da što više ogreznu u grijehu, njih čeka sramna patnja. Allah neće vjernike s licemjerima izmiješane ostaviti,
već će loše od dobrih odvojiti. Allah vama neće ono što je skriveno otkriti, već on zato odabere onoga koga hoće od poslanika svojih. Zato vjerujte u Allaha i poslanike njegove. I ako budete vjerovali i Allaha se bojali, čeka vas nagrada velika. Neka oni koji škrtare u onom što im Allah iz obilja svoga daje, nikako ne misle da je to dobro za njih, ne. To je zlo za njih. Na sudnjem danu bit će im u vratu obješeno ono čime su škrtarili, a Allah će nebesa i zemlju naslijediti. Allah dobro zna ono što radite. Allah je čuo riječi onih koji su rekli: Allah je siromašan, a mi smo bogati. Naredit ćemo mi da se pribilježi ono što su oni rekli, kao i što su ni krive ni dužne vjerovjesnike ubijali, i reći ćemo: iskusite patnju u ognju zbog dijela ruku vaših. Allah nije nepravedan prema robovima svojim. Jevrejima koji govore: Bog nam je naredio da ne vjerujemo ni jednom poslaniku prije nego što prinese žrtvu koju će vatra progutati, reci: i prije mene su vam poslanici jasne dokaze donosili, a i taj o kome govorite, pa zašto ste ih, ako istinu govorite, ubijali? A ako i tebe budu lašcem smatrali, pa i prije tebe su smatrani lašcima poslanici koji su jasne dokaze, listovi i knjigu svjetilju donosili. Svako živo biće će smrt okusiti. I samo na sudnjem danu dobit ćete u potpunosti plate vaše. I ko bude od vatre udaljen i u džennetu veden, taj je postigao što je želio, a život na ovom svijetu je samo varljivo naslađivanje. Vi ćete sigurno biti iskušavani u imecima vašim i životima vašim. I slušat ćete doista mnoge uvrede od onih kojima je data knjiga prije vas, a i od mnogobožaca. I ako budete izdržali i Allaha se bojali, pa tako treba da postupe oni koji su jakom voljom obdareni. A kada je Allah uzeo obavezu od onih kojima je knjiga data da će sigurno ljudima objašnjavati, da neće iz nje ništa kriti, oni su je poslije za leđa svoja bacili i nečim što malo vrijedi zamijenili. A kako je ružno to što su zamjenu dobili. Ne misli nikako da će oni koji veseli ono što radi i kojima je drago da budu pohvaljeni i za ono što nisu učinili, nikako ne misli da će se kazne spasiti. Njih čeka teška patnja. Samo Allahu pripada vlast na nebesima i na zemlji i jedino je Allah kadar sve. U stvaranju nebesa i zemlje i u izmjeni noći i dana su zaista znamenja za razumom obdarene. Za one koji stojeći i sjedeći i ležeći Allaha spominju i o stvaranju nebesa i zemlje razmišljaju: Gospodaru naš, ti nisi ovo uzalud stvorio, hvaljen ti budi i sačuvaj nas patnje u vatri. Gospodaru naš, onoga koga ti budeš u vatru ubacio, ti si već osramotio, a nevjernicima neće niko u pomoć priteći. Gospodaru naš, mi smo čuli glasnika koji poziva u vjeru: vjerujte u Gospodara vašeg. I mi smo mu se odazvali: Gospodaru naš, oprosti nam grijehe naše i pređi preko hrđavih postupaka naših i učini da poslije smrti budemo s onima dobrima. Gospodaru naš, podaj nam ono što si nam obećao po poslanicima svojim i na sudnjem danu nas ne osramoti. Ti ćeš doista svoje obećanje ispuniti. I Gospodar njihovim se odaziva: nijednom trudbeniku između vas trud njegov neću poništiti, ni muškarcu, ni ženi, vi ste jedni od drugih. Onima koji se isele i koji budu iz zavičaja svoga prognani i koji budu na putu mome mučeni i koji se budu borili i poginuli, sigurno ću preko hrđavih dijela njihovih preći i sigurno ću ih u džennetske bašće kroz koje će rijeke teći uvesti. Nagrada će to od Allaha biti, a u Allaha je nagrada najljepša. Neka te nikako ne obmanjuje to što oni koji ne vjeruju po raznim zemljama putuju, kratko uživanje, a poslije džehennem će biti mjesto gdje će boraviti
a užasno je to prebivalište. A one koji se gospodara svoga boje čekaju džennetske bašće kroz koje će rijeke teći, u kojima će vječno ostati, takav će biti Allahov doček. A ono što ima u Allaha bolje je za one koji budu dobri. Ima i sljedbenika knjige koji vjeruju u Allaha i u ono što se objavljuje vama i u ono što je objavljeno njima. Ponizni su prema Allahu, ne zamjenjuju Allahove riječi za nešto što malo vrijedi. Oni će nagradu od gospodara njihova dobiti. Allah će zaista brzo račune svidjeti. O vjernici, budite strpljivi i izdržljivi, na granicama bdijte i Allaha se bojte, da biste postigli ono što želite. Žene, u ime Allaha, milostivog, samilosnog. O ljudi, bojte se gospodara svoga, koji vas od jednog čovjeka stvara, a od njega i drugu njegovu stvorio, i od njih dvoje mnoge muškarce i žene rasjao. I Allaha se bojte s imenom čijim jedni druge molite, i rodbinske veze ne kidajte, jer Allah zaista stalno nad vama bdiji. I siročadi imanja njihova uručite, hrđavo za dobro ne podmećite i imetke njihove s imecima vašim ne trošite, to bi zaista bio vrlo veliki grijeh. Ako se bojite da prema ženama sirotama nećete biti pravedni, onda se ženite sa onim ženama koje su vam dopuštene, sa po 2, sa po 3, sa po 4. A ako strahujete da nećete pravedni biti, onda samo sa jednom. Ili eto vam onih koje posjedujete, tako ćete se najlakše nepravde sačuvati. I draga srca ženama vjenčane darove njihove podajte, a ako vam one od svoje volje od toga što poklone, to s prijatnošću i ugodnošću uživajte. I raspisnicima i metke koje vam je Allah povjerio na upravljanje ne uručujte, a njihovoj metak za njihovu iskrenu i odijevanje trošite. I prijatne riječi im govorite. I provjeravajte siročad dok ne stasaju za brak, pa ako ocijenite da su zreli, uručite im imetke njihove. I ne žurite da ih rasipnički potrošite dok oni ne odrastu. Ko je imućan, neka se uzdrži, a ko je siromašan, neka onoliko koliko mu je prema običaju neophodno troši. A imetke im uručujte u prisustvu svjedoka, a dosta je što će se pred Allahom račun polagati. Muškarcima pripada dio onoga što ostave roditelji i rođaci, a i ženama dio onoga što ostave roditelji i rođaci. Bilo toga malo ili mnogo, određeni dio. A kada diobi prisustvuju rođaci, siročadi, siromasi, i njima nešto darujte i lijepo riječi im recite. I neka se pribojavaju kao kad bi sami za sebe ostavili nejaku djecu za koju strahuju, i neka se boje Allaha i neka govore istinu. Oni koji bez ikakva prava jedu imetke siročadi, doista jedu ono što će ih u vatru uvesti i oni će u ognju gorjeti. Allah vam naređuje da od djece vaše muškom pripadne toliko koliko 2 ženskima, a ako bude više od 2 ženskih, njima 2/3 onoga što je ostavio. A ako je samo jedna, njoj polovina. A roditeljima, svakom posebno, 1/6 od onog što je ostavio. Ako bude imao dijete, a ako ne bude imao djeteta, a nasljeđuju ga samo roditelji, onda njegovoj materi 1/3. A ako bude imao braće, onda njegovoj materi 1/6. Pošto se izvrši oporuka koju je ostavio ili podmiri dug. Vi ne znate ko vam je bliži, roditelji vaši ili sinovi vaši. To je Allahovo zapovijed. Allah zaista sve zna i mudar je. A vama pripada polovina onoga što ostave žene vaše, ako ne budu imale djeteta. A ako budu imale dijete, onda 1/4 onoga što su ostavile, pošto se izvrši oporuka koju su ostavile ili podmiri dug. A njima 1/4 onoga što vi ostavite,
ako ne budete imali djeteta. A ako budete imali dijete njima, osmina onoga što ste ostavili, pošto se izvrši oporuka koju ste ostavili ili podmiri dug. A ako muškarac ili žena ne budu imali ni roditelja ni djeteta, a budu brata imali ili sestru, onda će svako od njih dvoje dobiti šestinu. A ako ih bude više, onda zajednički učestvuju u trećini, pošto se izvrši ne oštećujući nikoga oporuka koja je ostavljena ili podmiri dug. To je Allahova zapovijed. Allah sve zna i blag je. To su Allahovi propisi. Onoga ko se pokorava Allahu i poslaniku njegovu, on će uvesti u džennetske bašće kroz koje će rijeke teći, u kojima će vječno ostati. I to je uspjeh veliki. A onoga ko se bude protiv Allaha i poslanika njegova dizao i preko granica njegovih propisa prelazio, on će u vatru baciti, u kojoj će vječno ostati. Njega čeka sramna patnja. Kad neka od žena vaših blud počini, zatražite da to protiv njih četvorica od vas posvjedoče, pa ako posvjedoče, držite ih u kućama sve dok ih smrt ne umori ili dok im Allah ne nađe izlaz neki. A ako dvoje to učine, izgrdite ih, pa ako se pokaju i poprave, onda ih na miru ostavite, jer Allah prima pokajanje i samilostan je. Allah prima pokajanje samo od onih koji učine kakvo hrđavo djelo iz lakomislenosti i koji se ubrzo pokaju, njima će Allah oprostiti. Allah sve zna i mudar je. Uzaludno je kajanje onih koji čine hrđava djela, a koji, kad se nekom od njih približi smrt, govore, sad se zaista kajem. A i onima koji umru kao nevjernici, njima smo bolnu patnju pripremili. O vjernici, zabranjuje vam se da žene kao stvari nasljeđujete preko volje njihove i da im teškoće pričinjavate s namjenom da nešto od onoga što ste im darovali prisvojite, osim ako budu očito zgriješile. S njima lijepo živite, a ako prema njima odvratnost osjetite, moguće je da je baš u onome prema čemu odvratnost osjećate Allah veliko dobro dao. Ako hoćete da jednu ženu pustite, a drugom se oženite, i jednoj od njih ste dali mnogo blaga, ne oduzimajte ništa od toga. Zar da joj to nasilno oduzmete, čineći očigledan grije? Kako biste mogli oduzeti to kad ste jedno s drugim živjeli, kad su one od vas čvrstu obavezu uzele? I ne ženite se ženama kojima su se ženili očevi vaši, a što je bilo, bit će oprošteno. To bi, uistinu, bio razvrat, gnusoba i ružan put. Zabranjuju vam se matere vaše i kćeri vaše, i sestre vaše i sestre očeva vaših, i sestre matera vaših i bratične vaše, i sestrične vaše i pomajke vaše koje su vas dojile, i sestre vaše po mlijeku, i majke žena vaših, i pastorke vaše koje se nalaze pod vašim okriljem od žena vaših s kojima ste imali bračne odnose. Ali ako vi s njima niste imali bračne odnose, onda vam nije grije. I žene vaših rođenih sinova, i da sastavite dvije sestre, što je bilo, bilo je. Allah zaista prašta i samilostan je. Istinu je rekao uzvišeni Allah.